Srdačan i veliki pozdrav, novo druženje, danas gledamo Karo Kann šahovsko otvaranje, inače jednu zanimljivu partiju koja je odigrana u Minhenu u Nemačkoj na olimpijadih davne 1958. godine. Inače partiju koju je odigrao takođe čuveni Mihalj Talj kao beli protiv Harija Golombeka sa crnim figurama, inače partija se nastavila lovcem f5, posle čega je Talj igrao pešakom c4, a njegov protivnik pešakom e6. Dolazi do razvoja skakača c3. Pešak uzima da bi lovac uzeo tog pešaka. Crni razvija skakača e7, a Talj skakača e2. Dolazi do razvoja skakača d7. Male rokade Talja. Prebacivanja skakača na polje b6, da bi posle tog poteza bio potisnut lovac na polje b3 i crni igra damom, dama d7. Sledi a4, crni parira igrajući a5, sledi prebacivanje skakača, napad na lovca koji se povlači na g6, ali zato Talj igra i lovcem c2 i crni prihvata razmenu. Nakon toga je usledio skakač d5, ponuđena je razmena skakača. Talj nije to prihvatio igrajući skakačem e4. Sledi zato napad na damu i nakon pomeranja na e2 sledi prebacivanje skakača na polje d5. Talj ovo koristi da igra pešakom f6, a njegov protivnik pešakom g6. Usledio je i top na polju a3. Crni je odlučio da igra lovcem, a Talj takođe lovcem d2 preteći skakaču. Sledi zato pritisak na topa koji se prebacuje na polje d3 i crni još jednom učvršćuje svoje skakače preteći belome topu. Naravno, Talj koristi priliku da ukloni ovog skakača, biva uzet od strane skakača da bi se partija nastavila vraćanjem topa na d1. Usledilo je i top d8. Pomeranje kralja na h1, nakon čega crni se odlučuje da krene sa pešakom h5 ka rokadnom položaju Talja i na ovaj način pokuša da ga ugrozi. Ali zato Talj kreće takođe u napad, igra skakačem f6, daje šah i na ovaj način forsira protivnika da reaguje. On se odluče da ukloni ovog skakača, biva uzet od strane pešaka, posle čega ipak igra kraljem f8. Dolazi do prebacivanja Taljevog skakača na e4, sledi silazak pešaka h4 da bi usledio napad na damu. I zato crni povlači damu na polje c8. Talj nastavlja s pešakom f5 vršeći pritisak, crni prihvata i uzima pešakom g. Dolazi dama na e3. Sledi napad na skakača. I Talj igra, evo nas u zanimljivom momentu igre, Talj ipak igra damom g5. Šta je Talj smislio nakon ovog napada? Talj očigledno žrtvuje svog skakača. Ideja je da ako crni nekim slučajem ukloni ovog skakača pešakom, šta bi se dogodilo? Usledio bi napad damom na kralja. Da bi bio šah, kralj bi morao da se pomeri na polje e8 i nakon tog poteza dama bi jednostavno uklonila ovog topa na polju h8, dala šah. Doduše, kralj bi se prebacio na polje d7, ovo je već uzet skakač naravno, da bi nakon tog poteza usledilo d uzima c5 i bio bi dat šah od strane topa, kao što vidite napadnut bi bio taj kralj i zato bi crni morao da se štiti skakačem na polju d5, ali ništa zato. Beli izvlači svoju damu na polje g7 i sklanja je od ovog napada koji je pretio od strane topa, tako da bi se beli našao sa velikom materijalnom prednošću. To su samo teoretske pretpostavke, doduše u našoj partiji crni je ipak odlučio da se brani top i zaštitio mogući dolazak dame na polje g7, ali Talj se i dalje ostavlja skakače tu gde jeste igrajući topom f4. Crni sada ipak uzima skakača da bi usledio napad Talja, top uzima pešaka, preteći crnome topu i sada je pošto je forsirano,
crni mora uzeti topa, ali slijedi jedan zanimljiv nastavak. Umjesto dama uzima topa, talj se odlučio za napad na kralja i nastavio partiju silovito. Dama g7 sa šahom. Sada izbacuje kralja na polje e8 da bi uslijedio novi šah. Kralj izlazi na d7, dolazi na udar dami koja uzima pešaka f7 i sada nema se kud osim napred na polje d6. I tu je partija prekinuta jer slijedi dama e7, kralj silazi na d5, dama uzima c5, kralj silazi na e4 da bi talj matirao damom e5. Jedna nevjerovatno zanimljiva i lepa završnica u kojoj talj prosto maršira svojom damom i dolazi do čiste pobjede. I to je sve za danas. Hvala na pažnji.